Dame i gospodo, stav Srpske radikalne stranke o saradnji sa regionima i državama je jasan i nepromenljiv, kako u celoj Republici Srbiji, a naravno i u severnoj srpskoj pokrajini. Mi smo za saradnju na ravnopravnim osnovama, a osnovni uslov koja neka država treba da ispuni prema stavu Srpske radikalne stranke da bi sarađivala sa severnom srpskom pokrajinom ili bilo kojim drugim delom naše Republike Srbije je da nije priznala takozvanu državu Kosovo. Što se tiče Ustečke regije koja se nalazi u Češkoj Republici, Češka je formalno pravno maja 2008. godine priznala Kosovo, ali protivno volji većine članova parlamenta. Znači, nelegalno je priznala Kosovo i već u martu 2009. godine Donji dom prvi put u istoriji češkog parlamentarizma je izglasao nepoverenje toj istoj vladi i jedan od razloga je bilo upravo priznanje Kosova. Već naredne godine, 17. februara, na godišnjicu proglašenja nezavisnosti takozvane države Kosovo, građani Češke su u velikom broju i javnost Češke su izrazili svoje nezadovoljstvo, izašli na proteste sa transparentima Kosovo je Srbija. Na mnogim sportskim i kulturnim manifestacijama može da se vidi veliki broj ljudi, pogotovo mladih, koji imaju transparente Kosovo je Srbija. Zatim, Dvoržak, poznati češki režiser, je režirao odličan film Oteto Kosovo. On je emitovan i na našim televizijama, koji govori o nepravdi, kršenju međunarodnog prava kada se tiče priznanja nelegalnog tog takozvanog nezavisnog Kosova. Javnost češka, intelektualci, elita, omladina, studenti, političari se izjašnjavaju u velikom broju protiv toga. Predsednik Češke nikada nije odredio ambasadora u Prištini, niti je potpisao kreditive za saradnju sa Prištinom. I izražavao se čak i o tome, predsednik rekao da je to zapravo jedna kvazi država u rukama narkomafije. Sada imamo, ove godine, nažalost, bila 10-godišnjica tog nelegalnog proglašenja i tu se pod broj 1 poslanik Jaroslav Foldina uz podršku velikog broja građana, političara i diplomata je pokrenuta peticija o povlačenju priznanja nezavisnosti Kosova. Jedan od istaknutih diplomata, Jan Kavan, je to podržao i tu su Česi nedvosmisleno pokazali da su oni prijateljski i bratski narod srpskom narodu i zbog toga će poslanička grupa dr. Vojislav Šešelj, Srpska radikalna stranka, glasati za ovu saradnju. Naravno da je saradnja sa bratskim i prijateljskim narodom koji se protivi kršenju međunarodnog prava i nepravdi koja je naneta Republici Srbiji i toj kriminalnoj bandi koja vodi to nezavisno Kosovo, da će biti na ravnopravnim osnovama, a zaista u svim oblastima i društvenog i kulturnog, a i privrednog života ima puno osnova za obostrano korisnu i plodonosnu saradnju. Hvala. Zahvaljujem.